Na završnoj konferenciji projekta Zaštita kulturnog nasleđa koji je opština Kikinda realizovala sa Zapadnim univerzitetom iz Temišvara, sumirani su učinci svih aktivnosti tokom proteklih 16 meseci. Projekat vredan nešto više od 300.000 evra za cilj imao da kulturno nasleđe ovog podneblja postane atraktivan proizvod i nađe se na turističkoj mapi Banata. Od pripadajućeg novčanog iznosa od oko 30.000 evra za Kikindu su mnogo značajniji efekti na polju turizma koji se tek očekuju. Svakako da je najbitniji moment ove priče pokušaj komercijalizacije tog kulturnog nasleđa u smislu da ćemo kroz ono što su istraživački timovi na terenu fokusirali kao osobenosti, kao nešto posebno bitno, pokušati da pretočimo u jedan turistički proizvod i da se međusobno više povežemo, jer zaista je neoboriv utisak da bez obzira koliko imali odlične odnose sa Rumunima, koliko god tu postojala višedecenijska tradicija, ali mi u suštini malo znamo jedni od drugih. Ovo je prilika za jedan drugačiji početak, da ono što je fokusirano kao posebno interesantno plasiramo i rumunskom turističkom tržištu i ovom naučnom delu, i to će u svakom slučaju biti budućnost koja sledi iz ove priče. Da su ovakvi projekti iznimno važni za Kikindu i što intenzivniju saradnju s partnerima iz Rumunije, potvrdila je članica opštinskog veća. Ono što je iz pozicije lokalne samouprave Kikinde kao opštine važno je to da smo zaista na više polja u nekoliko projektnih ideja, među kojima se ova posebno istakla, povezali institucije i sa rumunske i sa srpske strane, i ideja nam jeste da tu saradnju u perspektivi proširujemo. Mi svakodnevno imamo kontakte sa različitim institucijama u Rumuniji, sa kolegama koji zaista imaju dobre ideje na poljima kulture i obrazovanja, što je moje lično veliko zadovoljstvo. Ono što je u planu da se radi jesu novi projekti, jesu novi programi finansiranja krajem ove godine i u narednoj godini, i mi ćemo se svakako truditi da na tom polju kulture razrađujemo ovakve projekte, ali i ono što je posebno važno jeste da institucije obrazovanja budu te koje će se intenzivno povezivati sa kolegama u Rumuniji, pre svega u Temišvaru. I danas su kolege iz osnovne škole Žarko Zrenjanin i gimnazije Dušan Vasiljev u Temišvaru, rade na razmeni, Centar za stručno usavršavanje Kikinde takođe aktivno uključen u taj program, i konačno, da kažem, ideja jeste da partneri iz Rumunije Kikindu prepoznaju kao opštinu koja je zaista veoma perspektivna u tom smislu i primer kako se može dobro raditi na tim projektnim idejama i koje će u stvari biti suština te saradnje, odnosno cilj i održivost takvih programa. Dosad najveće i najsveobuhvatnije istraživanje u Banatu, koje za cilj ima intenzivniji turistički razvoj ove regije, je po mišljenju asistentkinje projekta veoma značajno. Evo, sada smo na kraju projekta i mogu reći da mogu izraziti svoje maksimalno zadovoljstvo sa svom mrežom poznanstava i saradnika na ovom projektu koji smo razvili, sa saradnjom sa našim partnerima, sa svim ljudima koji su učestvovali i koji su doprineli da se ovaj projekat realizuje kako treba do kraja. I došli smo do zaključka da nasleđe, bilo da je kulturno ili prirodno nasleđe naše koje imamo ovdje u Banatu, je jedna tačka polazna tačka od koje možemo na jedan adekvatan način razvijati turizam i razvijati naše zajednice.